nego potrošača i za iftar mašala ima fino posla. Znači ipak se osjeti da je Ramazan, da se posti, da smanja. I pogotovo staravije kad se svijet vraća. Onda se poveća vjerovatno. I sladoled i hrana i sve. Tešku situaciju u Bosni i Hercegovini od ekonomske do svake druge vrste. Iz tog razloga imamo jako puno ljudi koji su zapali u očaj, u depresiju, koji pate od raznih duševnih bolesti, a to je dokaz da nemaju ljudi vjere u sebi. Ili vjeruju samo jezikom, ne pokazuju to djelima. Svaki čovjek koji je vjernik nema razloga za depresiju. Ne postoji niti jedna bezizlazna situacija u životu jednog vjernika, u životu muslimana. Uvijek postoji plan B, uvijek postoji druga opcija. I svaki čovjek, pogotovo apelujem na omladnu, da malo više razmisli o tome šta su prioriteti dunjaluka na kome živimo. Šta je to što nas vodi ka sreći? Sreću ne možeš kupiti, sreća je u tebi, subhanallah. Ti možeš da budeš sretan sa onim malo što imaš, a možeš da budeš nesretan bez obzira imao sva bogatstva ovog svijeta. A ukoliko budemo radili da naša omladina, prije svega omladina, zato što je omladina toliko skrenula sa pravoga puta, toliko je ubistava, samoubistava, odavanju raznoraznim porocima, haramima, drogama, alkoholu i tako dalje. Iz tog razloga trebamo što više da radimo sa omladinom, da im objašnjavamo pravi put koji nije nimalo težak, koji je lagan za svakoga. S druge strane imamo ljude koji počine jedan mali sitni grijeh i smatraju sebe potpuno odbačenim, smatraju sebe velikim griješnikom, onim koji nema nikakve nade u Allahu dželešanuhu milost. A u Allahu dželešanuhu milost gube nadu samo oni koji su zaista istinski gubitnici. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je milostivo, prostiće svaki grijeh, inšallah, ukoliko mu se istinski pokajemo, osim širka, osim vjerovanja u nešto drugo, osim Allaha. Na taj način moramo da prilazimo našoj omladini. Ne smijemo da budemo previše kritični, ne smijemo da budemo strogi, ne smijemo da otežavamo ovu našu vjeru, moramo da je pokažemo laganom, lijepom. Pa kada pričamo i o Ramazanima, kada pričamo o Bajramima, trebamo da pričamo najljepše poruke koje dolaze sa Ramazanom. Prije svega poruka oprosta, da Allah subhanahu wa ta'ala daje priliku da čovjeku oprosti grijehe bez obzira koliki oni bili. Možda je insan danas najveći griješnik, možda je danas subhanala u okorjelom grijehu, možda je u nekim žestokim haramima subhanala, ali za sve to je dovoljno samo da digne ruke, Allahu subhanala wa ta'ala učini istinsku teobu i Allah subhanala wa ta'ala će oprostiti. Blagodat Ramazana, ukoliko budemo predstavljali sa njenim punim blagodatima, a ne samo otežavanjem, onda, ako Bog da, inšala, vidjet ćemo puno više omladne koja će voliti, koja će dolaziti u džamiju. I trebamo biti milostivi, trebamo biti blagi prema onima koji svoj iman pokazuju i svoju pripadnost islamu samo u toku Ramazana. Kada dođu, subhanallah, pa samo u toku Ramazana, možda za prvu noć Ramazana, 27. noć ili ovaj posljednju noć Ramazana, pojave se u džamiji osobe koje nikada do tada nisu klanjale, nikada do tada niste vidjeli u džamiji. Znaju ljudi nekada da budu grubi, znaju da ih odgurnu, pa i djecu koja su nemirna, koja voli da se igraju, kojima je to doživljaj da su toliko ljudi okupljeno na jednom mjestu, treba da budemo merhametli, trebamo da budemo blagi s njima, da iskoristimo. I oni koji nisu u vjeri, subhanallah, i njihova djeca nisu u vjeri, mi koji vjerujemo i koji znamo blagodat Ramazana, trebamo toj njihovoj djeci, subhanallah, da pokažemo ljepotu Ramazana. Pa ako svakom našem komšiji poklonimo čokoladu, bombonu, neku sitnicu koju on voli, subhanallah, i kažemo da je to zbog toga što je Ramazan poseban mjesec, da se u njemu djela vrednuje u višestruko, da imamo posebnu nagradu za to, i ako to konstantno radimo, to malo dijete koja u svojoj kući nema nikakve veze sa islamom, inšallah, zavolit će Ramazan, zavolit će islam i zavolit će
činjenicu da je mjesec Ramazan poseban, da u njemu se nagrađuju i oni koji nemaju veze sa Ramazanom. Pa će onda poželiti da ode u tu džamiju, pa će otići u džamiju, osjeća tamo ljepotu učenje Kur'ana, osjeća tamo ljubav u ime Allaha Dželešanuhu koja povezuje muslimanska srca, koja je posebna. I ako Bog da, inša Allah, možda da budemo sebeb, da dijete koje nikada nije imala veze sa Islamom, sutra inša Allah možda bude alim, učenjak, možda bude bolji od nas. Sve do nas, kako ćemo mi se postaviti, subhanallah, i kako ćemo iskoristiti. Kako sam već malo prije napomenula, ne postoje bezizlazne situacije. Nema razloga da ljudi budu toliko depresivni. Depresivni su samo iz tog razloga što njihova duša nije ispunjena. Njihova duša teži imanu. Njihova duša teži pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti joj pružaš harame. Ti je subhanala napajaš nečim zašto ona zna da će biti istrgnuta iz tijela i da će smrditi, da joj neće ovo dunjaličko nebo, tako izlazi nevjernička duša, neće joj ovo dunjaličko nebo da prođe. Biće spomenuta po najgorim osobinama po kojima se subhanala poznavala na dunjaluku. Sve to ta duša zna. Zna ona da će ona biti iščupana, da neće skliznuti kao vjernička duša, bez, kao jedna kap koja klizne niz lice subhanala, kao jedna suza. Tako blago, postavljena na mirisne ćefine, subhanala, otišla skroz, subhanala, do posljednjeg neba, obavještena o svome mjestu u dženetu. Zna, subhanala, da će proživljavati lijep boravak u berzahu, a tek kakve ljepote čekaju u dženetskim baštama. Neopisive bez kraja, subhanala, dženetske ljepote se ne mogu opisati, zato što mi, subhanala, sve ono što imamo na dunjalku, nije ništa vezano za dženet, subhanala. Samo nam je podsjećanje na dženet ili džehenem. Ova klupa je udobna na kojoj sjedimo i ona samo treba da nas podsjeti, a kakva li je tek ona, subhanala, u dženetu? Kakav li je tek divan dženetlija, subhanala? Kakve su, subhanala, lijepi oni šareni tepisi? Kakva su, subhanala, dženetska drveća, subhanala? Allahu ekber, sa dženetskog drveća ćemo se oblačiti, subhanala. Sa dženetskog drveća će dženetski plodovi same nam se spuštati. Uzimat ćeš i sjedeći, i ležeći, i stojeći. Kada ga poželiš, on će ti se spustiti. Sve to tvoja duša zna, subhanala. Isto tako zna za djela koja, subhanala, koja ju ti nudiš, kojima je opterećuješ, za ta djela da će biti kažnjena, subhanala. Da će ona prije svega sam izlazak, napuštanje ovog svijeta, subhanala, da će biti teško, da će biti zastrašujuće, subhanala. A s druge strane, ima mogućnost ulaska u dženet, ima mogućnost kao i svi drugi čestiti mu'mine, subhanala, da se raduje tome. Iz tog razloga ljudi zapadaju u depresije, zato što njihova, i nijedan doktor, nijedan aparat, nijedan CT, niti magnetna rezonanca ne mogu da dokažu njihovu tugu, njihovu tegobu, njihove bolove, njihovu depresiju. To je sve nastalo zbog toga, subhanala, što duša nije zadovoljna u griješenju. Duša nije zadovoljna da živi u haramu. Ukoliko svoju dušu obuzdamo i obuzdamo je, subhanala, usmjerimo ka pravom putu, vidjet ćemo da će odjednom nestati depresije. Odjednom će, subhanala, vratiti se na Allahu Dželešanu u put i bit će zadovoljna, a bit ćeš i ti zadovoljna s njom. Ragbom, našim prijateljem, bratom. Znači, govorimo o Ramazanu, o iskušenjima u Ramazanu, o nekom poređenju bivših Ramazana, ovih proteklih i ovih današnjih, kako se posti, kako ljudi postaje. Pa možete mi poslije toga nešto malo reći o ovim iskušenjima koje se dešavaju. Najveće iskušenje je u samom čovjeku, jer sam post predstavlja najveći oblik samodiscipline. To je da čovjek sebi može reći neću to, neću sad, hoću posle. Jer čovjek dok posti, Allah Dželešanu nije učinio nasilje čovjeku. Čovjek može kad se juftari pojesti više nego u običnom danu. Prema tome tu nije u pitanju količina hrane da čovjek posti, pa posti ne jede. Mora on nadoknati svu tu hranu koju nije jeo. Ali samo disciplinu da sebi kaže neću sad, hoću poslije. I taj vid ljudi koji to ne praktikuju, oni ne znaju to šta je. To je onaj najveća draž kad čovjek pobjedi sam sebe za nešto što smatra da ne može, a može. Kako se postilo prije? Evo tu su čarši, živiš. Imaš li dojam da je ovaj Ramazan malo ovako ipak
da su ljudi malo slobodniji, to ću reći, da je u samo ljeto doprinio da su žene razgoličene, da ljudi koji ne postaju više se ne stide toga, da svoje nepoštenje javno pokazuju. Slušaj, ima onaj, jer ja sam doživio čitav taj krug posta u svim vremenskim postio sam ga i u zimskom periodu, i u ljetnom, i u proljetnom, tako da mi je to sve poznato. Međutim, ima jedna činjenica, to je ovako, nije to ni tajna, a jes mudrost. Ljudski život ide naprijed. I kako se povećava savršenost u nekim segmentima života, tako se i povećava i iskušenja. Allah džellešanu daje uporedo sa pozitivnim stvarima, daje i iskušenja. Što postignemo bolje rezultate, ovamo imamo veća iskušenja. Tako da je sad u ovom periodu vremena, teško je sad u ovaj Ramazan koji je nastao u ovom mjesecu, zakačio je i juli i avgust, sama toplota je učinila vjernicima malo teže, ali veća je draž kad se isposti. Međutim, došlo je do popuštanja kod drugih ljudi koji to ne upražnjavaju, pa je lokali rade kao da nije Ramazan. Rade menze kao da nije Ramazan. Mene što čudi to, ne mogu preći preko toga, prelazim preko mnogih stvari ljudima i kad me udario i kad mi ne znam šta uradio, ali u ovom momentu ne mogu ljudima preći preko toga da ljudi koji čine takve greške ne uvažavamo jedni drugi. Ja poštivam svačije pravo i pravo nevjernika. Pravo na njegovo samoopredjeljenje. Međutim, nema tog segmenta poštivanja ljudi. Iako uzvišeni Allah džellešanu kaže, dok god među vama bude bilo oni koji vrše moje naredbe, mole mene za oprost, neću kazati ni one druge koji griješe. A šta je s ovim zemljotresima? A to su... Možda se to povezati sa tim? Zemljotresi, to su opomene. To su opomene ljudima, svima, bez obzira na i one koji vjeruju i one koji ne vjeruju, zemljotres je opomena za sve ljude. Ja slušao sam obične ove ljude koji kažu, ragbe, slijeganje kao zemljišta. Je slijeganje zemljišta, ali ko je taj koji je odredio zemaljskoj kugli da od kako je počela da se okreće, stalno se okreće. I mora doći do slijeganja zemljišta. Ali mi ne možemo promijeniti njezin pravac kretanja. I to je Allahova volja. Allah džellešanu kaže, ja sam svemu odredio pravac kretanja i niko to kretanje ne može suzbiti. Normalno je to da mi moramo znati za slijeganje zemljišta. Ali ga ne možemo izbjeći. I zemljotres, to su opomene, Znači, opomena mene sigurno u Ramazanu, zato što radimo neke stvari koje moramo brzo ostaviti, da se ispravimo put. To bez daljnjeg.